Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fa huwa al-muhtad wa man yudlil fa ulaika humul khasirun وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد اسمه دوشل دو سيدموغ آية سورة البكرة وكومة أزدشني الله عز وجل كاجي ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم إي الله هي نيهوا سرца запечатио и нихов слух и нихов вид и на нихом виду је копрена и нима болна патња припада. Pa smo spominjali nešto u prošlom predavanju o pogrešnom, nakaradnom, neponovljivom tumačenju ovoga ajeta. Ovi ajeti su objavljeni povodom nevjernika i nikakve, znači, veze nemaju sa vjernicima. Uzvišeni Allah kaže, hatem Allah, Allah je zapečatio srca njihova. Pa je u ovom ajetu dokaz zbog čega oni nisu povjerovali. I razlog zbog čega nisu povjerovali. Zato što je uzvišeni Allah šta? Srce im zapečatio. A uzvišeni Allah ima pravo da čini šta želi i ne mogu ga pitati ljudi zbog čega si to uradio, gospodaru. Jer mi ćemo račun polagati, a on te barak je odala račun, nikome polagati neće i da sve ljude i džine i meleke u vatru džehennemsku baci, nikoga nema pravo upitati zašto. A da se svima smiluje i da ih u džennet uvede, može i to učiniti ako želite barake od tamo. Ali od njegove pravde jeste da kazni nepokorne, a da nagradi pokorne. Allah je srca njihova zapečatio. Ovdje su opisana srca nevjernika da su zapečaćena. Inače, u Kur'anu srca nevjernika su opisana sa 10 opisa. 10 opisa koja su spomenuta u Kur'anu. Imamo el hatm i el taba. Hatm i taba, jedno je drugo zapečatiti. Jedno je drugo zapečaćeno. To je tako kada mi prevodimo, jer mi drugačije ne možemo, našim šturim jezikom, drugačije to ne možemo prevesti. I oni koji su najjači u jeziku, imaju, ne znam, jako široku lepezu izraza, ne bi mogli to prevesti osim opisno. U arapskom jeziku je taba je jači vid pečaćenja od hateme. Znači, jedno i drugo je zapečatiti. Međutim, ako je spomenuta taba, tada je zapečaćeno i tada je taj pečat opasan po onoga čije je srce zapečaćeno. Uzdišeni Allah kaže ulaike allazine taba Allahu ala kulubihim wa sem'ihim wa ebsarihim. Allah je njihova srca zapečatio. Pazite, spominjamo šta riječ izraz taba. Kaže Allah je njihova srca zapečatio i sluh i vid. Tako je u suri Nahl. A ovdje u suri Al-Bekare kaže hatem Allah, pazite, prvi ajet ide, dobro me slušajte. Hatem Allahu ala kulubihim, ala kulubihim. Zapečatio je na njihova srca. Wa sema'ihim. I sluh. Wa ebsarihim. I vid. Samo je prvi put rekao ala. A nakon toga spominje bez tog prefiksa ala na srca. Na sluh, nema toga.
Dok ovdje u suri Al-Bekare kaže hatem Allahu ala kulubihim wa ala sema'ihim wa ala absarihim. Kada je prvi put rečeno taba, dok je zapečatio srca, gotovo je, odmah su zapečatjene i sluh i vidi sve. Jer je tako jak vid pečata da ne treba da se spominje prefiks ala i na njih, gotovo je. Dok je prvo zapečeno, nakon toga je sve završao. Dok ovdje se kaže zapečaćeno je šta? Zapečatio je, udario pečat na njihova srca i na njihove šta? Uši. Što znači da može biti zapečaćeno uho, ali nije srce. Jer može biti srce, ali nije uho. Ali ako je toba, gotovo je. Ne, više ti ništa ne pomaže. I to je ljepota kuranskog, svaka riječ na svome mjestu i svaka riječ na svi značenje. I zato mi kada prevodimo Kur'an, prevedemo prijevod šta? Znači. Šta je to prijevod znači? Pokušaj da približimo značenje Kur'ana onome ko ne razumije kur'anski jezik. A u protivnom da se to prevede onako kako jeste i da dobije se isto značenje, toga nema ništa. Pa je opisano sa el taba, el hatm, znači zapečatiti, opisano je sa el dik, a to je tjeskoba u prsima. I opisano je sa el merad, a to je bolest. I opisana su im srca sa erein, a to je prekrivanje. Prekrivena su im srca. I opisana su sa el meut, sa smrću, kao mrtva. I opisana su sa el kasave, sa tvrdoćom. I opisana su sa el insiraf, sa udaljavanjem, bježanjem. I opisana su sa el hamije, sa žarom paganstva. I opisana su sa el inkjar, a to je poricanje. Pazite kako je uzvišeni Allah, tebarak je ta'ala, na svakom mjestu spomenuo jednu od ovih svojstava njihovih srca, shodno kontekstu u kome se to navodi. I se ukazuje, znači, na je li tako, da su ljudska srca zapečećena i da su ona u zlu dok se ne povrate i ne vrate uzvišenom stvoritelju. Pa kaže uzvišeni Allah, kulubuhum munkiratun wahum mustakbirun. Idemo sad od nazad pa ćemo jedno po jedno pojašnjavati. Kaže, njihova srca poriču, a oni su oholi. Srca im poriču, a oni su oholi. Stanje nevjernika. Potom kaže za elhamije, žar, kaže, iz dja'ale alladine kafaru fi kulubihim ulhamije. Kada su oni koji ne vjeruju u svojim srcima, u svoja srca punili žarom paganstva. Napuni srca paganskim žarom. Ne odaziva se, znači, na uputu Kur'ana i uputu sunneta poslanika, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Pa je opisane su da su ta koja se udaljavaju, koja bježe. Kaže uzvišeni Allah, ثُمَّنْ سَرَفُوا سَرَفَ اللَّهُ كُلُوبَهُمْ بِيَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ. Potom su oni, jer oni se udaljili, kaže Allah, njihova srca udaljuje. Zato što su oni ljudi koji ne shvataju. Oni se udaljili. Doćemo do ovoga, da bude nagrada od iste, znači, kako čovjek zaslužuje. Čovjek koji se trudi da dođe do upute, Allah će ga uputiti. Ali čovjek koji bježi od toga i ne želi da koristi svoj razum, e onda mu biva kazna s iste strane i u tome džebrije nemaju dokaza, a doćemo do svega toga i govorit ćemo o tome. Dalje, opisana su srca sa tvrdoćom. فَوَيْمُنِ الْقَاسِيَةِ كُلُوبُهُمْ مِنْ ذِكْرِلَ. Teško se onima čija su srca tvrda kada se Allah spomene. Tvrdoća. Tvrdoća srca. ثم قست قلوبهم فهي كالحجارة او اشد قسوة. Potom su njihova srca otvrdla, pa su kao kamen ili tvrđi od kamena. Zamislite da srce može biti tvrđi od kamena. Crni kamen koji se danas nalazi u uglu Kabe, on je bio bijeliji od mlijeka, od snijega. Pa je pocrnio. U jednoj se predanju odi kada mama Behek je zbog ljudskih grija. Kamen pocrnio zbog grija, iz dženeta do dženecka priroda došlo i crni zbog ljudskih grija.
Šta mislite na ljudska srca? Šta mislite da možemo staviti naša srca na analizu? Crnila? Nečija bi bila garava, bila bi ona, crnilo bi bilo takve nijanse da ga ne možeš upisati u dunjalučkim opisima. Kaže dalje, uzvišeni Allah azzeđel, opisujući ih smrću, kaže, evo men kane mejten fa ahjejnahu. Onaj koji je bio mrtav, pa smo ga oživili. Srce mu mrtvo. Srce mu, znači, srce mu mrtvo. Innama jeste džibul ladine jesmeun. Odazvaće se oni koji čuju, čija srca nisu mrtva. I to što su srca im prekrivena, kaže uzvišeni Allah, kella berrane ala kulubihim ma kanu yaksibun. Ne nikako, već je srca njihova prekrilo ono što su činili. Srca su im, znači, prekrivena zbog, jeli, njihovih loših dijela koja čine. I kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, fi kulubihim marad. U njihovim srcima je bolest. Pa ćemo doći nakon drugog ajeta, poslije ovoga, ili treći od ovoga, brojeći njega, doći ćemo, znači, do pojašnjenja koja vrsta, na koju vrstu marada se cilja, koju vrstu bolesti. Jer bolest može biti bolest prohtjeva, šehvata i bolest šubuhata. Pa su to dvije, znači, bolesti srca. Pa ćemo govoriti o tim bolestima i to ćemo povezati onim što je došlo u suri Al-Ahzab i što se navodi u suri Al-Bekare, pa ćemo pojasniti koja je opasnija od te dvije vrste. Potom kaže uzvišeni Allah tebarake ve taala, me yurid en yudillahu yaj'al sadrahu dayyikan harajan. A koga Allah hoće u zabludu da odvede, on učini njegovo srce tjesnim. Srce mu biva tjesno, biva mu srce stegnuto i tako ode u zabludu. Jer nije mu prostrano srce da može primiti riječi uzvišenog Allaha i riječi poslanika, samo se ne nalazi to prostranstvo u svome srcu. فَطَبَعَ عَلَى قُلُوبِهِمْ فَهُمْ لَا يَفْقَهُونَ. I Allah je srca njihova zapečatio, pa oni ne shvataju, ne razumiju. بَلْ طَبَعَ اللَّهُ عَلَيْهَا بِكُفْرِهِمْ. Allah je srca njihova zapečatio zbog kufra. Pa je to sve, znači, to su dokaz, ovi ajet koji su spomenuli, oni opisuju, znači, srca nevjernika. I kada budemo dolazili do svakog od ovoga, od ovih mjesta koje smo spomenuli, dodatno ćemo nešto govoriti o srcu, jer ko pazi na svoje srce, on pazi na svoju vjeru. Pazite na svoju spoljašnjost je lijep, odlično. Ali srce je bitnije od spoljašnjosti. Jer spoljašnjost čovjeka nije produkt, nego produkt njegove, znači, unutrašnjosti. Hatem Allahu ala kulubihim. Allah je zapečatio srca njihova, pa nemaju svijesti, nemaju snage, nemaju volje da razumiju i da shvataju ono čime su zaduženi. A to je vjera. A kakva ti je korist da živiš na dunjalu bez vjere? I kakva je tvoja, i kakva je svrha od tvoga života bez, znači, bez tih vjerskih, jeli, elemenata? I zapečatio je njihova uhateme ala sema'ihim i njihova je srca, njihova je sluh je njihov zapečatio, pa ne čuju ono što im se govori i čemu bivaju pozivani, i njihove oči pa ne vide Allahove dokaze u prostranstvima koje je stvorio. Tako uzvišenog Allaha čovjek vidi i razmišlja o Allahovim stvorenjima. I danas može znati i ima podatke o kojima su naši prethodnici maštali. Možda je Ebu Džehl da je znao, možda je povjerovao. I čovjek gleda i kaže, priroda stvorila. Ja pametne prirode imali. Priroda stvorila. Putuješ, ti si taj koji izučavaš kosmos, ti si taj koji izučavaš mora, prirodu. I vidiš, i uzmi sitnu tu mušicu koju Allah stvorio. Pa vi se ljudi udružite, pa stvorite i zamolite prirodu da ona, da vam pomogne. Pa stvorite nešto. I nakon toga ljudi ne vjeruju.
Zato što Allah na njihove oči stavio koprom, ne vidi to. On to, on gleda u to, ali to ne vidi. I to je bila i to je problem. I ovo je značenje Tefsira ibn Mesuda, ibn Abbas, Katade i drugi. Allah zapečatio njihova srca. Srca ljudi zapečatjena na raznorazne načine. I svakom je od nas i djelomično srce zapečatjeno. U vaktu u kome živimo, malo je oni koji bi se mogli pohvaliti da kaže moje srce, Allahu ekber. Zar nismo kad otvaramo ovaj, tamo stranice na internetu i čitamo i vidiš tamo kaže poginulo 130 muslimana, tu nikako to i ne otvaraš. Tako? Je tako sigurno. Otvoriš jedan, dva, drugi dan, treći dan, četiri dan, to nikako ne otvaraš, nego gledaš malo, ima nešto smiješno, jel da se malo razveseliš, ima nekakva vijest da je, jel tako, da smo dočkali da se 50.000 tako ljudi okupi, dočka ovaj, ono bez čega Bosna ne može opstati. Na Bajramu ne možeš, znači, ovaj, nakupiti u jednoj džamiji 300 ljudi da se slomiš, ali možeš zato, kada je trčati za napuhanim komadom lopte, mogu se okupiti desetine hiljada muslimana. To samo ukazuje na svijest ljudi. I srce nije zapečećeno? Allah, i zapečećeno je ovaj duplim pečetim. Šokantno. Natjerao vlasnik psa da vuče auto. Šokantno. A to što zločinac Bešar ubija 130 ljudi, to se nigdje ne spominje i to nije šokantno. Šokantno iznevjerila muža glumca. Iz velike čednosti svoje, iznevjerila muža glumca. Šokantno. Šokantno krila da ima, jel tako, švalera. A nije šokantno to što se uguši 200 ili 300 imigranata koji prelaze ljudi da se spase, očekujući u toj Evropi ispred sebe nešto vide svjetlo da spase se. To što se poguše, to nije, to nigdje šokantno nije. I nisu srca zapečećene. Šokantno. Trojica mladića udarali mačku kamenom i ubili. Jeste šokantno. To je ružno, ružan čin. Gdje je to u odnosu na ubistvo desetina, stotina muslimana od strane zločinca ili zločinaca, i to niko ne spominje. Bilo alevijski, bilo rafidijski i njima sliči. Srca zapečećena i prelaziš preko vijesti, no tako, ništa, kao da se ništa ne dešava. Ovaj ajet je dokaz da uzvišeni Allah stvara uputu i zabludu. Jer je ona taj koji šta zapečati ljudima srca, pa nemoj znači upute. Suprotno Mu'tezila, koji kažu ne, čovjek to sve sobom radi. Kada je jedan čovjek došao pustinjak, onako po prirodi, to mi je naš dedo, gore sa planine, sa Vlašića koji radi, sije, opore, priroda, fitra čovjekova, došao i zavezao devu napolje, ostavio devu, ušao da klanja u džamiju, izišao napolje, nema deve, ukrao neku devu. Pa se vratio u džamiju, vidi šejha tamo, sjedi, šejh stoji, sjedi sa turbanom, e, šejh kaže, pa, da Allah bude na pomoći, kaže, ja sam putnik, prolaznik ovdje, kaže, neko mi devu ukrade. A šejh dignuo ruke, Mu'tezili. Tigru kaže, Allahu dragi, kaže, ti nisi htio da deva bude ukradena. Pa je ukradena. Jer one Allahu ne pripisuju šta? Nešto što je ružno, on to izbjegavaju to, Allahu pripišu da je Allah to odredio i da je to tako od Allaha. Kažu, ti si, kaže, nisi htio, kaže, da deva bude ukradena, pa je ukradena, kaže, stani, kaže, zaustavi. Ne treba mi, kaže, tvoja dova. Što kaže? Pa kaže, Allah nije htio da, kaže, gospodar koga doviš, on nije htio da deva bude ukradena, pa je ukradena. Možda sad bude htio da bude vraćena, pa neće biti vraćena. Nemoj, kaže, ne treba mi tvoja dova, Allah te ne radio i ne vratio.
kada je došao Ebu Ishak Istraini, od velikih učenjaka šafijske pravne škole, Surija, vezani za znači, islamsku jurisprudenciju i islamsku metodologiju, kaže, ušao i došao kod njih. Kaže, jedan, kada je njega vidio, kaže o njemu, Subhanalladhi tanazzala anil fahša. Kaže, neka je slavljen onaj koji je čisto družnih dijela. On šalje poruku, samo ovi ne razumiju što sjede. Ebu Ishak od nas konto šta on hoće. Kaže mu Ebu Ishak, Subhanalladhi la yakunu fi mulkihi la ma yasha. Kaže, neka je slavljen onaj u čijoj vlasti neće biti osim ono što on hoće. No, to je odgovor njemu. A ovaj se nije mogao strpa, kaže, a jarda bi isjanihi, kaže, je Allah zadovoljen da mu neko kaže, bude nepokoran? Allah to hoće? Kaže mu ovaj, efe josa kasren, efe josa kahren, kaže, a hoće li, kaže, biti Allahu neko nepokoran mimo njegove volje? Može li neko Allahu biti nepokoran mimo Allahove volje? Pa je ušutao. I od velikih grešaka jeste da čovjek se pravda kaderom. Da uradi grije, pa da se pravda kaderom. Kada se čovjek može pravdati kaderom? Ko će mi da ostati? Kad uradi sve što je njegove mogućnosti, pa ne ispadne kako. Fino. Na nijeću. Bez hajza. Kad je nešto bilo što nije njegove moći? Potrudi se, uradi sve što je mogao i na kraju ne ispadne kako je... Lijep, odlično. Znači, samo to treba kazati ovako. Osam se na lahan, ako to... Možeš se pravdati kaderom kad sve prođe. Je li redu? Bilo i prošlo, i onda kada je prošlo, ti se pravdaš kaderom. Prije toga ne. Tebi kaže komšija, kaže ti, pridiš komšiju, priprema se komšija, ovaj auto pakuje nešto gore, trigger, on je stavio. Komšo, kuda ćeš? Kaže, kucav sje, tudi mali mu. Odo i ja na more. Ali vraćaju se svi, ovaj... Kaže, komšo, nemoj ići, Boga mi, to je zabranjeno. Haram ti je ići na more, na plaže sa golotinjama. To ti je zabranjeno. Kaže, Boga mi, da ako Allah bude htio, ja neću otići. A ako Allah bude htio, ja ću otići. A ti se pravdaš kaderom. Prije čega? Nego što se nešto desi. Čovjek kada mu se desi nešto, onda se može pravdati kaderom. U kom smislu? Dobro me slušam. Može se pravdati kaderom ako ima na umu ovo dvije činjenica. To je, ti ne znaš šta ti je Allah odredio. Prvo. Da tako? Ne znaš šta ti je Allah odredio. A znaš šta Allah traži od tebe. Da tako? Ti ne znaš šta ti je Allah odredio. Ni meni, mi ne znamo šta će sutra biti sa nama. Da tako? Ali znamo šta Allah sutra traži od nas i šta od nas traži dok smo živi na ovom dunjalu. I ti radi shodno tome, pa kad se desi nešto, onda se pravdaš kaderom. Je li u redu? Kada je Musa, a.s. došao Ademu, hadis Ebu Hurajre, kod Buhari i kod Muslima, kaže mu Musa, e Ademe, jesi li ti, kaže, Ademe, ti staj, kaže, koji si izveo, kaže, ljude iz dženeta? Pa mu kaže Adem a.s. u Musa, ti staj, kaže, koga je Allah odlikovao na ljude, učinio ga od peterice najbolje i dao mu te vrat. Kaže, zar me koriš zbog nečega što mi je Allah propisao prije što me stvorio? Pa je Mus, pa je Adem ovaj pobjedio Musa u toj diskusiji. Kada je Adem pravdao se kaderom? Kada je prošlo? Bilo prošlo, desilo se to, čuvao se, čovjeku se desi nešto, pa kaže kader. Pa čovjek, znači, neće pravdati se, nego radi ono što uzvišeni Allah. Mi ne znamo šta je nama Allah odredio, ali znamo šta nam je šta naredio. I ko to zna, neće ga glava boljeti. Ali kada čovjek zapostavi ono što mu je Allah naredio, pa čačka i kopka tamo traži šta mu je Allah odredio, nikada od toga doći neće.
Jer ljudi čini kada bi se iskupili i meleki sa njima skupa i da dokuže i dokuće mudrost Allahovog kadera, nikad to ne može. To se ne može. Vidiš čovjeka, vjernik, pokoran Allahu, nema kakvih iskušenja na zemlji, ovaj iskusio. Vidite tamo drugog, ovaj, druga strana ogledala. Nema hajra i ljepote u kakvoj uživo oni. Hajde to objasni. To je tu samo to uzdišenje Allah. I zato je ta, zato je za nas, mi smo zadruženi da vjerujemo u kader šta? Općenito. Vjeruješ u kader i to je to. Bez pojedinosti ulaska, zašto, kako, kada, to nije znači, to ne pripada čovjeku. Dobro. Allah je zapečatio srca ljudi, pa zbog toga, znači, neće vjerovati. Ome yudlillahu fama lahu min had. A koga Allah u zabludi ostavi, nikoga na pravi put pute neće. Iz toga je pogrešno da čovjek sebi, ne znam, možda malo uči, nauči nešto znanja, možda nauči nešto iz Kur'ana i Hadisa, sluša predavanja, druži se sa nekim ko je učeniji od njega i nakon toga da se on oholi i da smatra da je on nešto veliko i da on sebe može mije, je tvoja uputa je Allahove ruci, to je milost prema ti. I zahvali se Allah na toj milosti i od njega traži da ti poveća uputu. Dobro. Hatem Allahu ala kulubihim. Allah je njihova srca zapečatio. Ovo ukazuje na vrijednost srca. Na vrijednost ovoga organa. Jer dok ga Allah pečati, znači taj organ je šta? Vrijedan. On je, znači, posebno vrijedan. Došlo u hadisu koga je Ibn Mađe od Ebu Musa al-Ešarija, radijallahu ta'ala anhu, Ebu Musa al-Ešarija, kako mu je ime? Kako? Abdullah. Abdullah. Zna li još kako ime Ebu Musa al-Ešarija? Jesi čuo za Abdullah ibn Kajs? Dobro, sahabi su ponekad poznati po ovim po nadimcima. Ebu Musa, Ebu Hureyre, da tako, oni su poznani, Ebu Sejd al-Hudri, poznati znači po svojim nadimcima. Kaže da je poslanik, sam sam rekao, meselu kalbi, meselu riša. Tukallibuha arrijahu bifela. Primjer srca je kao primjer pera. Od ptice. Kaže, igra, prevrće ga vjetar na velikim čestinama, na prostranstvima. Igra se sa njim kako hoće. E tako je primjer srca. I ovo je došlo kao riječ Ebu Musa al-Ešarija. I došao je, i došle su kao riječ poslanika sa osam. Ali je rivajet koji spominje s ovo riječ Ebu Musa, šta? Ispravni. Taj rivajet je, kao meukuf, je ispravni. Jeste. I zato je poslanik sa ozdovio Allahume ja mukallibel kulub sebit kulubena ala taatik. Od drugoj predaje ala dinik. I to je od sunneta da se na seždi dovi o ti koji ljudska srca okrećeš, učvrsti naša srca na tvojoj vjeri, na tvojoj pokornosti. Ako je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kao odabrano biće dovio da mu Allah učvrsti srce na pokornost, šta onda sa ljudima uči? I došlo je u hadisu kod imama Ahmeda da kalbu ibni Ademe ešeddu teqalluben min al qidri i da stečme agalijanem. Da je srce sina Ademovog prevrtljivije nego voda koja ključa u loncu. Jer kalb je nazvano, srce je nazvano zbog toga što se stalno prevrće, znači ti okretivo je, radi. Pa čovjek, prevrtljivo je čovjekovo srce. Prevrtljivo je i zato čovjek, znači, mora voditi računa ili o svome srcu. Wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi. Znajte da se Allah
stavlja između čovjeka njegovog srca. Prepliče se između čovjeka njegovog srca. Pa nećeš ustrajati na pravom putu, osim da te uzvišeni Allah učvrsti, jeli na njemu. Pa sva ostala, svi ostali dijelovi tijela prate šta? Prate srce. Međutim, srce ponekad zna promijeniti se zbog drugih dijelova tijela. Zbog drugih dijelova tijela zna se, znači, promijeniti. Zbog, znači, onoga što čini. To što je disko nipako za ime. Da se sve jedan organ obraća čovjeku. Sve jedan organ se obraća jeziku. Pa kaže, dobro sačuvaj. Kaže, ti ako si ispravan i mi smo ispravni. Ako ti skreneš i mi smo skrenuli s tobom. Pa nemoguće je da srce čovjeka bude zdravo, a da moj jezik, znači da govori ružno i da govori ono zbog čega može imati ružnu ponašnicu. Kaže autor ovdje da je poslanik, sa osam rekao, a čovjek će govoriti istinu, pa će mu biti stavljena jedna tačka na srce bijela. Pa će mu srce postati bijelo. A onaj ko bude govorio laž, bit će mu stavljena tačka, pa će srce postati šta? Crno. Ovako je spomenuo autor hadisa. Ja ovaj hadis nisam mogao naći u ovoj formi. Ovaj hadis, ne znam gdje se nalazi, vjerojatno da ga je autor negdje našao, da ga je spomenuo, međutim, imamo dva hadisa koji su u ovome kontekstu. Pa, da nije došlo do miješanja hadisa, i to postoji mogućnost, iako je preče kazao imama Kurtubija da je vjerojatno našao negdje ovaj rivajet, ali ono što se navodi jeste hadis ibn Mesuda kod Buharije i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna sidqa yahdi lil bir, wa inna al birra yahdi lil jannah. Wa la yazalu ar rajulu yasduku wa yataharra as-sidq hatta yuktaba 'inda Allahi as-siddiq." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Istina vodi ka dobročinstvo, dobročinstvo vodi ka džennetu." I čovjek će govoriti uvijek istinu i nastojati, truditi se da govori istinu, dok ne bude kod Allaha upisan kao istinu ljubav. A tako isto za lažova. Da će čovjek govoriti laž, i nakon toga upisan bude kao lažo. Pa to je znači za... Ali ovo što se tiče srca i tačkanja srca, to je došlo u hadisu Huzejfe kod Muslima u Sahihu. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Tu'radu al-fitanu 'ala al-qulubi kal-hasir 'udan 'uda." Kaže, srca će biti izlagana fitnetima kao što biva izlagana kao hasura kada se plete. Imate al tako poprečne one konce i onda se hasura plete. I tako ide, znači jedno iza drugo. E tako i po srcu, jedno po drugo, dok ga potpuno se šta ne pokrije. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: فَأَيُّ قَلْبٍ أُشْرِبَهَا نُكِدَ فِيهِ نُكْتَتٌ سَوْدَ. Kaže, pa koje god srce upije taj fitnet, kaže, na njega bude stavljena šta? Crna tačka. وَأَيُّ قَلْبٍ أَنْكَرَهَا نُكِدَ فِيهِ نُكْتَتٌ بَيْضَ. A koje god srce odbije tu sumnju, na njega će biti stavljena šta? Bijela tačka. Na njega će biti stavljena bijela tačka. Potom kaže autor, spomenuo je hadis koga bilježi, kaže imam Tirmizi ocjenio ga ispravnim, hadisi su tako bilježi imam Ahmed u svom Musnedu, bilježi imam Hakim i imam Hakim ga isto ocjenio vjerodostojnim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Inna rajula la yusibu dhanb fa yastaddu qalbuhu fa in huwa taba suqila qalbuhu." Kaže, čovjek ponekad zbog grijeha koga čini, srce mu pocrni. Pa kada se on očisti i povrati se, srce se ponovo očisti. Srce se ponovo očisti. Potom je proučio ajet: "Kella barrane ala kulubihim ma kanu jeksibun." A nije tako, ono što su oni činili, srca je njihova prekrilo. Kaže Mujahid da je srce kao ruka. Ovako. Kaže, skuplja se jedan po jedan prst. Skupi se, i onda kad se skupi, onda što? Zapeče će. Kad se zapeče ti, gotovo, ruka, kada ovako ništa te ne koristi više. Jer da nemaš prsta, je li tako?
ne bi ti ništa koristilo. Allah ti dao prste da sa njima, našto ovaj prst? Ovaj prst je posebno vrijedan. Bez ovoga prsta, rukani, znači, i zato je on ovaj, u firmama ko radi, biva šta, je najskuplji. Šalan, i ne znam nikad. Uglavnom, ovaj, odlikuje se time. I kada ti sakupiš te prste, znači, moraš samo probleme praviti, da. E tako je srce čovjeka. Tako je srce čovjeka. A može činiti hajr? Može. Može. Dobro. Poslanik sam kaže u hadisu da u tijelu ima gruda mesa koja ako je ispravna, ispravno je cijelo tijelo. A ako je pokvareno, pokvareno je cijelo tijelo. Pa je rekao, kaže, to je srce. Kaže Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, i ovo nam se ukazuje da je zapečaćeno srce. Je to nešto simbolično ili stvarno? Stvarno. Iako mi to ne vidimo očima, to se ne može vidjeti. Ne možemo vidjeti očima ni zagrobni život, ni džendet ne može vidjeti. Ali je to stvarnost. Iako je nama šta? Nedokučiva, ali je stvarnost. Kola li šeitan našim ovim krvnim sudovima? To mi ovdje pričamo. Nemojte otići gore na Koševo i to pitati. Jer će vas prebaciti u drugi odjel. Znači, kola ljudskim tijelom šeitan kao što kola krv. Tako je rekao onaj koji ne govori po svojim protivima. Ali to ne mogu ljudi dokući. To sam možeš vjerovati. Da kažeš iman amen tu billah. U obi resulihi. Da vjeruješ ono što je rečeno. Kako? Ne znam kako. Ne znam kako. Kola znam da kola. Ali mora čovjek sve moći vidjeti. Tako i srca. Zapečaćeno srce ja ne vidim, ali je stvarno zapečaćeno. Kako Allah zna kako mu ga je zapečati? A nije to nikakva simbolika kojom se žene želi na nešto aludirati, pa to neko protumači, mašnu to upakuje i dostavi, to ispade na kraju. Ništa to nije opasno. To je itekako opasno. Kaže Huzejfa radijallahu ta'ala anhu, hadis koga bližava Muslim, kaže... Čuo sam, kaže, od poslanika, sa osam dva, kaže, hadisa, ili dvije stvari koje će se desiti. Kaže, prvo, kaže, čuo sam da je poslanik sa osam rekao da je emanet ušao u dubinu ljudskih srca, govori o sahabima. Da je emanet ušao u dubinu ljudskih šta? Srca. Kaže, pa su naučili od Kur'ana i naučili su od sunneta. Kaže, i čuo sam, kaže, od poslanika sa osam da će emanet biti izdignuti iz ljudskih srca, da će biti odvojen. I da će čovjek zaspati, pa da neće od emaneta u njegovom srcu ništa ostati. Pa će tako se emanet polako habati, blijediti. Da će se na kraju kazati, ima u jednom mjestu, kaže se da ima povjerljiv čovjek. Kaže se da ima šta? Povjerljiv čovjek. U vrijeme ashaba to nije bilo upitno. Ušao iman u ljudska srca, u dubinu njihovih srca, nastanio se i nakon toga emanet nije bio upitan. Pa se nakon toga kroz generacije, znači to se briše, to blijedi, da će doći vrijeme da nema nego jedan čovjek negdje tamo daleko. Kao da mi kažemo nema nego jedan povjedljiv, ima Hadžija Meho, on je povjedljiv, kažu ljudi da je pošten. Kažu da je pošten. A mimo Hadžije Mehe, Boga mi ne znamo niko. Allah, dragi, sačuva to vreme. Pa će, znači, u potpunosti... Ti, zamisli ti danas, ovaj, da imaš ti sada pri sebi, ovaj, ma šta ti je dozvoljeno, da imaš 100.000 maraka. I kažeš, Allah je, ostavio bih kod nekoga povjedljivog, ovi lopovi kruže ovdje stalo, uzimaju sve tako, ovaj, Sarajevo je, ovaj, u tom pogledu, unikatno. A... Lopovi koji kruže, ovi su amateri, što kradu. Pravi lopovi, to sa krvatama. Oni sjede i oni kradu, jel tako, potpisima i... Oni kulturno kradu. Ovo su amateri koji kradu, međutim, pokradete. I ti želiš to ostaviti kod nekoga svoj imetak. 100.000 maraka. Kome bi čovjek smio potpiti? Kome bi smio kazati, evo 100.000 maraka, ja znam sutra, ako budem, ne znam... kidnapovan, budem ubijen, preselim, nije bito što se desi sa mnom, moji nasljednici imaju kod tebe 100.000 maraka i neće marka nedostaviti.
Vidite razlike između dvije generacije. Blijedi, a to kod nas nije, kod nas ima, hvala Allah, pošteni ljudi ima, dobri ljudi ima. Jeste da ih nema nešto pretjerano puno, ali ih ima. Međutim, doće vrijeme kada toga nema nikako. Dobro. Srca će biti izlagana fitnetima. U hadisu za itet kaže da će biti izlagana šta? Fitnetima. Tako, dolaze fitneti jedni za drugima i koji god prođe, ljudi ga zaborave kada vide one naredne. Jer ono što dolazi, uvijek ga zaposli, odnosno ono što je bilo. Možda sam pričao ovim što je kad idem kod zubara, kada se iglama, kada se bodu. Dođe kod zubara, on se boji zubara, boli ga. Ali dok zubar njemu radi zub, on uzme iglu i bode se u stegnu. I osjeti taj bol, a ne osjeti ga gore. Kakva metoda, ne znam koliko je ovaj. Jel da ima sterilnu ovu iglicu. Uglavnom, nije bitno. Kako god dolazi, koji kad, kako došlo od Isu Enesa kod Buhari, kaže, koji kaže lejse min jeumin illa wallazi ba'dehu šarun minhu hatta telkau rabbekum. Nema nijednog dana, kaže, da onaj posle njega nije gori od njega, dok ne sretnete svoga gospodara. Od vremena poslanika sa osrme, mi smo u sila zvoj putanje. I ne može biti bolje. Ovaj hadis ima različit tumačenje. Najbolje tumačenje ovoga hadisa jeste da se kaže da sila zvoj smo putanji zato što se vrijednost jednog društva i jednog vremena mjeri po ulemi. Nisu ljudi mjerodavni, nego ulema. Pa El Hadžađ ibn Jusuf el-Cekafi, iako je živio prije Omera ibn Abdelaziza na nekih 30 godina, vrijeme Hadžađovo je bolje od vremena Omera ibn Abdelaziza. El Hadžađ teški nepravednik, a Omer ibn Abdelaziz, kažu mu, čak i peti pravedni halif. Kako je bolje vrijeme? Bolje je zato što u vrijeme Hadžađa bilo uleme od ashaba, a u vrijeme Omara su bili glavnom tabijinu. Jeste on bio takav kakav je bio? I nestao je, otišao. Je li tako? Ne spominje se više osim po zlu. Međutim, vrijeme se mjeri po uleme. Pa vrijeme ashaba je, znači, u tom pogledu nedostiglo. Kaže dalje Huzejfe ome hadisu, kaže radijallahu ta'ala anhu, hatta da sire ana kalbejni, kaže, pa će srca biti, bit će dvije vrste srca. Bit će dvije vrste srca. Ebjada misle safa, bijelo kao kamen. Fela te doruhu fitnetun ma dameti se ma vatumala. Bijelo kao kamen, neće mu štetiti fitneti dok ima nebesa i zemlje. I ovdje je malo ovo poređenje čudno, bijelo kao kamen, srce. Kako srce poređenje kao kamen? Zato što je srce, kamen je tvrd. Nije poređenje. Ma to je poređenje, ne može biti originalnije, zato što je došlo od onoga alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To je došlo od onoga koji ne govori po svojim nahođenjima. Kao srce, kao kamen u smislu da je tvrdo, da mu ne mogu fitneti ništa. Mogu li fitneti nešto kamen? Kamen je ostaje kako jeste. Tako je, čvrsto je znači ko kamen. Ko beton. Ništa mu ne može. Fitnet koji znači dolazi, kako dođe, znači samo tako prođe. Šejh Islam ibn Kajim je jednog dana svoga učenika, najprisnijeg učenika ibn Kajima, koji je sa njim boravio 21 godinu zajedno. Nikad se od njega odvajio nije. Uzeo ga za ruku i rekao, kaže, slušaj. Kaže, učini svoje srce ko ogledalo, a nemoj ga učiniti ko spužbu. Na spužbu što god pospeš, samo upije. A na ogledalo dođe zraka, padne na ogledalo i samo se pod istim uglom šta? Prelomi i vrati se. Fitne dođe gdje, ako je srce spužvasto, fitneti kako dolaze, kod ti god fitnete naspe, srce samo upija. Učini svoje srce, kaže, ko ogledalo. Padne i samo se odbije, došlo i prošlo. Čak nije čak bilo ni ono ovdje ušlo, ovdje izišlo, ni toga nema, nego se odbilo i vratilo se. Rahimahullah, rahimahullah. Ta'ala.
Kaže, pa će biti srce čisto. Je li tako? Je čovjek vraćao svoje srce čisto. Čime ga čisti? Satelitskom antenom. Tako, programima, filmovima. Srce se, ko ne vodi računa u svome srcu, za kratko vrijeme on samog sebe ne može poznati. Koliko ljudi ne zove i plače, kaže, Allah mi kaže, ja sam prije tri mjeseca, ja sam bio, samom sam se sebi mogao diviti i pozavidjeti. Kakav sam bio i u ibadetima, i sve. Kaže, danas jedva da se mogu muslimanom nazvati. Kratko vrijeme. Kaže, bit će dvije vrste čega? Srca. Srce kao kamen, ne mogu mu ništa fitneti. I kaže, bit će druga vrsta srca, kaže, kao čaša koja je okrenuta. Prevrnuta. Čaša da su nju nešto sipa, je li tako? Ti imaš čašu okrenutu, sipaš u nju. Sipaš, pa ni mora dunjaluka, nikad je napuniti ne mogu. Jer je okrenuta. Tako i srce bude. Okrenuto, pričaj mu, govori, sipaj, ništa toga ne. Zato što je srce, znači, zapečećeno i zato što pripada onoj drugoj kategoriji, znači srca, koja je uzvišen, Allah te barake u ta'ala, zapečatio. I uzvišen, Allah azzawajal često spominje fuad kao srce. I sadr se spominje nekad pa se njima želi ukazati na srce. Kezalike linusebite bihi fuade. Morate li nahu tartila. I tako mi to činimo, to jeste postepeno ti Kur'an objavljujemo, da bismo njime tvoje srce učvrstili. Ovdje je došlo fuad, znači je značenje isto srca. Isto značenje čovjeku srca. Elem nešrah neke sadre. Zar nismo šta? Tvoja prsa prostranim učinim. Ovo je u suri? Šat, tako. Ili u suri Linširah. Tako, kod nas je Linširah. Ali je, kod Mufesira poznatije sura Šar, nego Linširah. Iako ima učinjaka koji spominjali da sura Linširah, kažu, došao u suri Linširah. Ali ono što je poznatije kod Mufesira jeste sura Šar. Ili Elem Nešrah. Mako Buhari je poglavlje, babu tefsiru kao lillahi ta'ala, babu tefsiri, elem nešrah leke sadrak. Pa se ponekad sura zove početkom, jer im tako, sura izađaje nasrullahi ulfeti, jel tako? Početkom se nazove. Jer imena sura su šerijatski određene, ne smiju se mijenjati. Ne smije se, znači, davati imena surama, nikakva nova imena koja nisu, znači, šerijatom potvrđena. Dobro. Zar nismo prsa tvoja prostranim učinimo? Zašto? Da primiš sve što smo ti dali, jer ono što je poslanik sa braćom što je primio, to je uređenje dunjaluka svega. Njegov šerijat koji im je došao i potpuno s tog šerijata obuhvata sve. To ne mogu tijesna prsa. Tijesna prsa ne može primiti da klanja tako bajram namaz. Kako može nešto ostalo? Iako ima kod učenjaka koji ovo tefsire da je ovo rasporenje prsa poslanika, sa osvrame kada je došao Džibril, ali se nam pa mu rasporio prsa u redu. Ma to tumačenje isto. Jer su poslaniku, sa osvrame tako, prsa su znači, rasporena, kako došlo Hadisu Enesa i drugi. I zaprana vodom zemlja. Jel? Uglavnom, zar nismo, prsa tvoja misli se na srce prostranim učinima. Jer srce to je taj, znači to je ta centrala, glavna znači u kojoj je, znaš, je li sve je u njoj smješteno. U ala semaihim i na njihovo šta? Sluh smo zapečatili. Sluh smo njihov zapečatili. Neki učinjaci kažu, ovo je dokaz da je sluh bolji od vida. Kažu, zato što je prvo Allah spomenuo šta? Sluh, pa onda vid. Kul araitum in ehad Allahu sema'akum wa ebsarakum.
Što mislite ako Allah uzme od vas, ako vam otuđi vaš sluh i vid? Pa je prvo spomenuo šta? Sluh. Pa je prvo spomenuo sluh, znači prije. I ispravno je da je sluh veća blagodat od vida. Iako većina ljudi razmišlja suprotno tome. Ne diraj mi u oči. Ali je sluh veća blagodat od vida. Zato što čovjek putem sluha može razumjeti riječi uzvišenog Allaha i riječi poslanika, i za to mu nisu potrebne oči. I može dokučiti ciljeve šerijata i ono što se traži od njega bez čega? Bez vida. Ali to ne može bez sluha. To ne može bez sluha. Ne možemo objasniti. I zato, braćo, koliko je kroz generacije uleme bilo slijepi, ali nikad nije bilo gluho. Čenjak može biti slijep, ali gluh ne može biti nikad. Ne možeš mu objasniti, ne možeš shvatiti, ne može, znači nemaš pute načina da mu priđeš. Pa je sluh puno veća, znači blagodat. I uzmite dvojicu ljudi. Jedan vidi poslanika i sjedi i gleda u njega. I vidi šta? Pomjeranje govornog aparata. Ništa ne razumije. Drugi ga ne vidi i sve čuje i razumije. Koji je najveći da reči? Jer nije uvjet da uđeš u džennet da moraš vidjeti poslanika. Ali je uvjet da ga moraš strijeti, da ga moraš držati se onoga čime je došao. A to može čovjek samo ako čuje i razumije jeli, ono čime je došao poslanik. Jeli. I onda, braćo, pogledajte dijete kada se rodi. Dijete kada se rodi, sluh pretiče vid. Čulo sluha se puno brže razvija od čula vida. Dijete tek nakon 7 mjeseci počinje da vidi otprilike kao odrasla osoba. U prvi par mjeseci vidi samo do pola metra ovako. Posle toga mu je sve mutno. Ne vidi. Tek se razvija nakon toga čulo. Pa je čulo sluha preteklo kada je rodio se. A kada je umro, čulo sluha je ostalo nakon čula vida. Pa čulo sluha došlo prije, a ošlo šta? Kasnije. Jer čovjek kada umre, pogled prati šta? Dušu. I zato mi mejtu šta? Zatvorimo oči. To je sunnet da zatvori oči. Ali čovjek kad ode i kada ukopaju, zadnje što čuje od dunjaluka jeste, tako, zveket papuča ljudi koji uzme. Pa je ostao tu ko? Sluh nakon vida. Sluh ti je vezan i za ispred tebe, i ispod tebe, i iznad tebe, i s lijeva, i s desna, i iza tebe. Sa sviju strana. Sa 6 strana je vezan. A vid je samo naprijed. Da možeš vidjeti iza leđa. To je mogao samo poslanik, samo u namazu. Poslanik samo u namazu. Nikako drugačije. Jer zato postoji dokaz. Pa čovjek, znači, čulo sluha je kudi kamo, znači veće, Šejh Islam Ibn Tejmije odabrao suprotno. On je odabrao ono što je kazala većina apologetičara. Mutekije limuna. Što su kazali, kažu da je vid bolji, veća blagodat. Rahimahullahu ta'ala. Naravno, to je razilaženje među učenjacima, niti je to od osnovnih pitanja na kojima obstoji vjera. U redu, šta je veća blagodat, koje jedno ili da je drugo, to su dvije blagodati, znači od najvećih blagodati kojima je čovjek nakon razuma i vjere obdaren, tako. Međutim, Šejhul Islam Ibn Tejmije kaže, čovjek će na sudnjem danu vidjeti Allaha očima. A gledanje u Allaha je najveća blagodat. Nema dokaz, je li tako? Iako kažemo čovjek koji je na dunjaluku slijep, on neće na ahiretu biti slijep. Neće u dženetu biti čovjek slijep. U dženetu je sve potpuno. U dženetu nema ti manjkavosti. Zato čovjek koji je ovdje, koga Allah iskuša sa njegova draga dva oka, bit će nagradom u dženetu, je li tako? On se strpi. Pa neće u dženetu biti slijep. Tako da ne može se vezati, znači, jer ovo se govori o dunjalučku, je li tako? A druga je vezano je zašto? Za? Kao pitanje, da kažemo što neka ulema kazala, da je voda zemzem, da je čak bolja od vode keusar. Kažu zato što je poslanik, kao rekao u hadisu, koji je došao brojnim putevima, da je ovaj hajru ma'in ala vodšil ard ma u zemzem. Najbolja voda na dunjalu koje je voda zemzem. Kažu bolja i od keusara. A
to se govori o dunjalučkim vodama, a nije o čemu. O ahiretskim, pa ne možeš mjeriti dunjalučku i ahiretsku. Ispravno da je ovo najbolja voda na dunjalku, a ovo je, jel tako, keoser je, jel tako, ovaj izvor koji je vezan za ahiret. Pa je ispravno, znači da je, da su to dvije velike blagodati, šeho sam je, te imija kaže ne, ima i drugo. Kaže, za nem, da nije došlo u hadisu, lejsel haberu kel muajene, kaže, nije isto čuti i vidjeti. Pa nije isto dok ušte što jednim čulom i drugim čulom, pa vidiš kada je bolje vidjeti. Da je. Imaju dokaz, jel tako? Međutim, kada se sve sagleda, prije da će biti da je blagodat sluha veća, blagodat a uzvišen je Allah, da je barak evo tala najbolje znam. Jer čovjek, braćo, čovjek može vidom dokučiti samo ovaj može dokučiti vidom oblik nečega. Može vidom, sluhom možeš nadomjestiti djelomično vid, ali vidom ne možeš sluh. U toj mjeri, u najmanju. Dobro, ovdje se kaže hatem Allahu ala kulubihim wa ala sema'ihim wa ala epsarihim. Pišao. Kako ćemo stajati kada učimo? Kaže hatem Allahu ala kulubihim wa ala sema'ihim, pa stane. Allah je zapečatio njihova srca i njihove uši i onda stanemo. Kažemo, a na njihovim očima je šta? Koprena. Ili da kažemo hatem Allahu ala kulubihim, Allah je zapečatio njihova srca i tu stane. I onda kažemo wa ala sema'ihim wa ala epsarihim gishawa, a na njihovim ušima i očima je koprena. Šta je gore? Bolje je kazati da koprena da je vezano za pečaćine, da je vezano za srce i za sluh. Za srce i za sluh. Znači da su srce i sluh zapečaćeni, a da je šta? Da je na očima, znači da je na očima koprena. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "A fara'ayta man ittakhadha ilahahu hawa'u wa adallahu Allahu ala ilm wa ja'ala ala sam'ihi wa qalbihi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa." Kaže, zar ne vidiš onoga koji je uzeo svoju strast za svoga boga? Pa je, kaže, Allah zapečatio njegov sluh i njegovo srce, a na njegovim očima učinio koprenu. Pa je ovaj ajet u suri El-đasije pojasnio ajet u suri El-Bekar. Znači, na šta se odnosi? Jer ovdje se kaže da im je Allah zapečatio njihov sluh, šta? I srca. A na vidu je učinio njihovim koprenu. Što ovdje nije pojašnjeno, znači na takav način. Pa jedan ajet pojašnjava drugi. Pa ispravnije, znači, znati da kažemo hatem Allahu ala kulubihim wa ala sem'ihim wa ala ebsarihim gishawa. Da stanemo, znači, i da onda bude pečat vezan za što? Za srce i za uši, a da oči budu, znači, prekrivene koprenu. I njima pripada, olehuma azabu na azim, i njima pripada bolna patnja. I njima pripada bolna patnja. Njima pripada bolna patnja, ovdje je došlo bez određenog člana. Azabun azim. A u arapskom jeziku kada dođe nešto bez određenog člana, time se želi ukazati da nije striktno određena stvar. Pripada im bolna patnja. Znači, i na dunjaluku i na ahiretu. I bolna patnja koja se tiče, znači, ovaj stvarnosti i simboličnosti. I na dušu i na tijelu. I u džehennemu, i vatrom, i ključalom vodom, i šeđanatu zaku, sve što ima od kazni, da im sve to šta.
Znači dođe bez određen, da je došao određeni član, znači određena, tačno ta kazna određena im pripada ništa više. Ne, ovdje je došao bez određenog člana, znači da obuhvati sve vrste čega. Kazna. I zato su Arapi, oni kad su to čitali, oni su to razumijeli. On odmah zna, dok to čita, on se odmah nađe tu. Jeste, ja sam taj, kada na kraju čita Azabu Nalzim, to je za njega bila paraliza. Odmah je shvatio šta se time govori, šta se cilja. I odmah se poboji toga i razmišlja o sebi. Ovdje, znači, svakako ome ajetu nije dokaz džebrijama koji kažu da je čovjek prisiljen. Kada kaže Allah je zapečati njova srca. Pa što će onda Allah kaže na tako je zapečati njova srca? Allah zapečati srca ljudima kada oni to uzroče svojim dijelima. Felemma zahu zahallahu kulubahu. Kada su oni skrenuli, Allah je učinio da njihova srca skrenu. Nije Allah skrenuo njihova srca i ne daj im uputu. Allah im želi uputu, da im ne želi uputu, ne bi im poslao koga? Poslanika, ne bi im knjigu objavio i ne bi im džennet pripremio. Nego oni žele da šta? Da skrenu. Pa kad su skrenuli, Allah je dao, znači da, isto tako, da oni skrene. Bel taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah je zbog njihovog kufra zapečatio njihova srca. Buku stali kufr, znači neće, ustrani u tome i nakon toga onda uzvišen je Allah zapečati njihova srca. فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا مِنْ قَبْلُ كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِ الْكَافِرِينَ. I oni nisu mogli povjerovati ono u što su prije toga poricali. Stalo znači poricali, pa kaže tako Allah zapečati srce nevjernici. Zbog njihovi šta? Pa da ne bi neko pomislio da Allah učinio nepravdu nekome, nikako. Znači uzvišeni Allah, on je poslao poslanika koji je objasnio ljudima. Međutim, određeni ljudi zaslužuju da ne dođu do. I zašto Allah zapečati u njihova srca? Zato što je znao iz svoga apsolutnog znanja da oni nikada neće čega doći uputu. Ako želi uputu, Allah nikoga zaustaviti neće da dođe do te obe, da se pokaje i da se vrati. Pa da ne bi neko pomislio, Allah njima zapečatio srca, pa im učinio nikakva nepravda im nije učinjena. Uprotiv, poslanik je tu, knjiga je tu. Zašto jedan može vjerovati, onaj par njega ne može vjerovati? Zato što ovaj ne želi i neće, takav je po prirodi, kao onaj dječak što ga ubio Hadir. Kako došlo kod Buhari o Sahihu, kaže fe innehu tubi'a kafiran. On je gotovo, zapečaćen je kao kafir. Ne bi nikad, da je živio 1000 godina, nikad povjerovao ne bi. Tako. Jer uzvišen, nije da mu je zabranio, uzvišen da ne vjeruje. Nego Allah znao da on neće povjerovati, pa je zato dozvolio Hadiru šta da ga, da tako da govori. E tako znači isto i u ovome slučaju. Nije nepravda nikakva učinjena, nego ljudi ponekad sobom. Pa stoga čovjek treba, braće, da se pazi dobro, da se ne poigra emanetom. Allah te uputio i kazao ti na pravi put. Vidio si bar tu stazu, možda nisi na njoj 100%, ali si je vidio i nakon toga ti se poigraš s tim. To je opasno, ne može biti opasno. Uzvišen Allah čovjeku srce ne zapečeti nakon te upute. I ovim ajetom mi smo završili govor o dvije skupine. A to su mu'mini i to su kafiri. Dvije skupine koje su jasne. Zna se ko je vjernik, zna se ko je nevjernik. Niko ništa ne krije. Ova javno ispoljava vjerovanje, ova javno ispoljava svoj ateizam, svoje nevjerovanje. Nema nikakve sumnje. A nakon toga dolazimo do treće skupine. Ovako sećate, govorili smo u početku sure Al-Bekare o tematikama o kojima govori sure Al-Bekare. Pa nakon toga počinje uzvišeni Allah govoriti o trećoj, najopasnijoj skupini, a to su munafici, i njima je posvetio najviše ajeta. Više nego jednim i drugim, i vjernicima i nevjernicima. Bog opasnosti njima. Pa ćemo inša Allah o tome govoriti u našem narednom druženju. Bog Allah, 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 Allah,